Šahovski klub Vašarište je osnovan pre više od deceniju i po. Okuplja 15-ak aktivnih šahista, takmiči se u Šumadijskoj šahovskoj ligi i postiže solidne rezultate. Otvoren je i za prijem novih članova. Ova oprema će nam omogućiti da omasovimo naše druženje, da malo usmerimo i mlade prema ovoj korisnoj veštini, da korisno provode svoje slobodno vreme. Šahovske figure, table i digitalne satove predstavnicima ovog kluba uručio je Predrag Stevović, član privremenog organa grada Kragujevca. Grad Kragujevac u ovom slučaju je podijelio 3 seta odgovarajuće opreme za naše šahiste, za našu decu, za one omladince koji provode vreme u šahovskom klubu Vašarište. Želimo da naši klubovi imaju svu potrebnu opremu za obavljanje njihovih trenažnih aktivnosti, pa i za pripremu njihovih sportista na nekim budućim turnirima. Ova donacija predstavlja nastavak aktivnosti lokalne samouprave usmerenih na stvaranje boljih uslova za bavljanje sportom u Kragujevcu, odnosno motivisanje mladih da se okrenu zdravim stilovima života.